Povodom 70 godina postojanja Istorijskog arhiva Požarevac, ova ustanova kulture organizovala je međunarodni naučni skup. Učestvovali su eminentni stručnjaci iz cele bivše Jugoslavije. Postavilo se više puta u toku ove konferencije ono pitanje koje sve nas arhiviste na neki način golica i interesuje, šta će biti sa arhivskom građom sada u eri digitalizacije i da li treba ići samo na digitalizaciju ili treba ostati i pri nekim zaista autentičnim arhivskim dokumentima. I mislim da je razmišljanje tu negde na sredini, znači moramo biti umereni i odmereni što se tiče toga, jer arhivska građa se zna, arhivska građa su dokumentacija, autentični dokumenti i knjige, i naravno treba to i sačuvati od zaborava, a digitalizacija je jedan od načina da se to sačuva od zaborava. Na konferenciji su bile zastupljene teme iz oblasti arhivistike, odnosno zaštite kulturnog nasleđa i istoriografije. Predrag M. Vidanović, arhivista Istorijskog arhiva Pirot, održao je predavanje o antifašističkom pokretu u Pirotu do kraja 1942. godine. Rad o ovoj temi napisao je na osnovu arhivske građe koje se čuva u Pirotskom arhivu. Svedočenja samih aktera Drugog svjetskog rata koji su pisani 50. i do 60. godina, i ono što je možda najbitnije, u tom periodu samo Komunistička partija Jugoslavije još nije bila izgradila svoju neprikosnovenost i taj nekakav stav prema narodno-slobodiločkom pokretu, tako da na osnovu te dokumentacije zaista stičemo jedan pravi utisak šta se stvari zaista dešavalo u našem gradu u tom periodu. Ja sam podelio taj Drugi svjetski rat na dva dela. Jedan, taj prvi deo jeste do kraja 1942. Međutim, jedan dinamičniji i ratno iskusniji period nastaje tek od kraja 1943. pa do kraja 1945. godine. Rad Predraga M. Vidanovića biće objavljen u Nacionalnom naučnom časopisu Zapisi Istorijskog arhiva Požarevac.